Kulturni centar povodom dana Sandžaka od 20. novembra, to jest u sredu od 19.30, organizuje prelijepu svečanost Večeri Sevdaha u koncertnoj dvorani Kulturnog centra. Ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da dođu i da se odazovu na ovako jednu prelijepu manifestaciju i upoznaju se šta je to zapravo 20. novembra, kakav smo zapravo prigodnu jednu manifestaciju priuštili našim sugrađanima.